U osnovnoj muzičkoj školi Filip Višnjić u Šidu veći broj instrumenata starije koliko i škola. Zato je neophodno redovno servisiranje, a u boljem slučaju zamena za novi instrument. Odsek harmonike raspolaže sa 15 klavirskih i samo jednom dugmetarom sa 42 bariton basa, koja je za učenike iznad četvrte godine suviše mala. Iz tog razloga pokrenuta je inicijativa da se kupi novi veći instrument koji će služiti budućim talentovima generacijama. Rotary klub Sremska Mitrovica je prepoznala da nam fali dugmetara, mislim, to je bio, čuli su naš vapaj, dugmetara harmonika sa 55 bariton basova, koja je inače standard u Evropi za sviranje umetničke muzike, uopšte za izvođenje. Ono što mi imamo, na čemu naši đaci vežbaju, jeste harmonika sa 42 bariton basa i jednostavno umetnička muzika ne može da se izvede na pravi način na toj harmonici, ona je manja i prevaziđena je svuda u Evropi, instrumentariji obnovljen, pa čak i u Hrvatskoj, susjednoj Hrvatskoj, sva manja mesta su obnovila i izbacili su iz upotrebe te manje harmonike, već se koriste harmonike sa 55 bariton basova koje su neophodne za razvijanje, a u samom programu muzičkom postoji, dakle, četvrti, peti, šesti razred osnovne muzičke škole treba da svira program koji je moguće odsvirati u stvari jedino na toj harmonici. Humanitarna akcija sa ciljem prikupljanja sredstava za novu dugmetaru biće organizovana u subotu, 18. septembra, u sklopu berbe grožđa kod porodice Brestovački u Erdeviku sa početkom u 12 časova. Donatorsko okupljanje sa plemenitim ciljem podržat će članovi Rotary kluba iz Sremske Mitrovice. Pa, Rotary klub iz Sremske Mitrovice je prepoznao potrebu muzičke škole u Šidu i njihova vapaj za nabavkom harmonike koja im neophodna za uspešno nastupanje svojih učenika na međunarodnim takmičenjima. Obratili su nam se sa molbom da li možemo izaći u susret. Mi smo to oberučke prihvatili da uradimo nešto za Šid. Slično smo nešto uradili za Sremsku Mitrovicu, nabavili klavir vrednosti preko 2 miliona dinara koji je za potrebe muzičke škole, iako se sada nalazi u galeriji, obzirom da nedostaje dovoljan prostor. Harmonika za takmičenje učenika od 4. do 6. razreda muzičke škole u ovoj klasi je neophodna i njena cena je negde oko milion i preko milion dinara. Mi smo krenuli sa akcijom koju ćemo promovisati u subotu, organizovana i objavljena preko svih društvenih mreža. To će biti berba grožđa u vinogradu našeg člana Bojana Brestovačkog. Sav prihod od te humanitarne akcije koja bude tamo, svi ćemo platiti kotizaciju za učestvovanje u akciji, će biti usmerena u nabavku harmonike. Ovo je prvi poziv, pozvali smo i privrednike i građane Šida, pogotovo roditelje, dece, da svi damo koliki toliki doprinos i da se ova akcija pokrene. Ja mislim, i do sad sve što smo pokretali smo uspešno završavali. Pored Rotary kluba iz Sremske Mitrovice, akciju će podržati i Rotarijanci iz širog regiona, kao i brojni privrednici. Podsećamo, donacijom humanih ljudi, muzička škola u Šidu od protekle godine bogatija je za koncertni klavir. Uvereni smo da će se iz učionice uskoro čuti i zvuk nove dugmetare, zahvaljujući koje će talentovani đaci postizati još bolji uspeh.